Predstavnički dom obavio je raspravu o izveštaju zajedničke komisije oba doma parlamenta o postizanju identičnog teksta zakona o budžetu institucija BiH i međunarodnih obaveza za 2020. godinu. Od ukupno 31 prisutnog za izveštaje zajedničke komisije su glasala 23 poslanika na čelu sa SNSD-om, HDZ-om BiH i SDA, dok je protiv bilo 8 poslanika. Iz SDP-a i naše stranke poslanik ASDA Jasmin Emrić i poslanik SDS-a Dragan Mektić. Sve ove stavke koje su bile sporne ili problematične, koje su vezane za migrantsku krizu i ostalo, uvijek se mogu nadoknaditi brzim i operativnim sredstvima i budžetske rezerve i može se naći rješenje i kompromis. Ali izbori su centralno i najvažnije pitanje, pošto ne možete reagovati prema štampanju glasačkog listića 5 dana pred izbori ili interventno morate imati sve obezbeđeno naprijed. Ono što je najvažnije je da će demokratski procesi u BiH biti nastavljeni, da će lokalni izbori biti provedeni, da će za njih biti obezbeđena sredstva i da nećemo imati nelegitimne predstavnike nakon isteka roka njihovih mandata od 4 godine. To je najvažnije pitanje, to je pitanje koje čuva neke civilizacijske vrijednosti i demokratski sistem. Ono što je najvažnije, a to je da je predstavnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine podržao izveštaj komisije i time podržao budžet za 2020. godinu, odnosno podržao da se održe općinski izbori 15. novembra. Ja bih rekao da smo mi danas u stvari osporili pokušaj opozicije da se građanima Bosne i Hercegovine oduzme pravo na demokratiju. Ono što su evo nas kolege optuživale, mi smo se samo principijelno svo vrijeme ponašali sukladno zakonu i mi smo i ono što smo radili kad sam vam prošli put rekla sa amandmanima je bilo samo vraćanje u zakonske okvire. Mi smo taoci 3 stranke, SNSD-a, SDA i HDZ-a. Njih ne interesuju stvarne potrebe građana i ta politika zarobljavanja naroda traje više od 2 godine, smatraju iz PDP-a i SDS-a. Jedna sramotna igra Čovića, Dodika i Izetbegovića, jedno mrcvarenje građana Republike Srpske i Federacije, samim tim Bosne i Hercegovine, krajnje je sramotno da krajem jula se usvaja budžet za tekuću godinu, da se taj budžet povećava, da se iz budžeta zbog njihovih političkih igara izbacuju sredstva za borbu protiv migrantske krize koja je sve više prisutna, da je manje sredstava za saniranje ekonomskih posljedica pandemije COVID-19, a da sebi daju ogromne desetine miliona maraka kroz budžetsku rezervu da ih dijele vjerovatno kako oni to znaju. Zašto smo na neki način imali taj jedan rezervisan stav prema budžetu, ali nismo bili isključivi spram toga da se on usvoji, pa prije svega da nas ne bi optužili da opstruišemo lokalne izbore za jesen, to je suština, ako nema budžeta, nema izbora i sada je ostalo samo pitanje da li izbore žele i ova trojka, vidjet ćemo po svemu, izgleda će budžeta biti. Ukupan iznos ovogodišnjeg budžeta je 1,8 milijardi KM, od čega je 996 miliona KM planirano za finansiranje institucija BiH, dok je ostatak planiran za servisiranje spoljnog duga. Da bi budžet stupio na snagu, izvještaj komisije treba da potvrdi i Dom naroda na sjednici koja je zakazana za srijedu 29. jula.